Letnji meseci period su održavanja radničko-sportskih igara. Granski sindikati okupljaju radnike iz svih krajeva Srbije na sportsko-rekreativnim takmičenjima koje se održavaju u primorskim ili planinskim turističkim centrima. U uslovima ekonomske krize postavlja se pitanje ko finansira te igre i da li je njihovo održavanje potrebno. Sledeće nedelje u Čanju održat će se radničko-sportske igre zaposlenih u zdravstvu, a prethodnih dana istim povodom okupili su se i radnici ustanova socijalne zaštite. Iako je primilo zahtev sindikata, Ministarstvo rada i socijalne politike ni ove, a ni ranije godina nije finansiralo te susrete. Sindikat kao organizator finansira te susrete, da zaposleni koji su članovi sindikata izdvajaju sredstva od svojih zarada kao doprinos članarinu sindikata i iz tih sredstava se i održava takva manifestacija, a koliko smo mi upoznati, pojedini zaposleni i sami snose svoje troškove. Istraživanja u svetu pokazala su međutim da se poslodavcima i državi višestruko isplati ulaganje u sport i rekreaciju zaposlenih. Iskustva iz Kanade govore da $1 investiran u povećanje fizičke aktivnosti štedi sistemu zdravstva na duži vremenski period čak $11. Redovna fizička aktivnost sama po sebi, to je više puta dokazano, poboljšava koncentraciju na poslu, utiče na to da se stvaraju bolji timovi. Jer danas imamo trend funkcionisanja team buildinga, odnosno različitih aktivnosti koji služe da se uspostavi bolja radna atmosfera u kolektivu, da ljudi više obraćaju pažnju jedni na druge. Profesor Mitić ukazuje da su medicinska istraživanja pokazala da redovna fizička aktivnost smanjuje mogućnost pojavljivanja hroničnih nezaraznih bolesti kao što su hipertenzija, dijabetes i bolesti kardiovaskularnog sistema. Sistemsko ulaganje u sport i rekreaciju zaposlenih ipak će po svemu sudeći morati da sačeka bolje vremena, a do tada će organizacija igara biti prepuštena sindikatima. Nenad Kostić, Fox televizija.